Statistika pokazuje da veliki procenat u izazivanju saobraćajnih nesreća čine mladi vozači, oni koji su tek položili vozački ispit. U policijskoj upravi Foča uspjeli su da preventivnim i represivnim mjerama taj broj smanje na zadovoljavajući nivo. Analiza stručnjaka iz policijske uprave Foča pokazuje da mladi vozači i 6 mjeseci nakon položenog ispita ulaze u saobraćaj u rizične situacije, voze nedozvoljenom brzinom, često pod utjecajem alkohola pa i droge, oduzimaju pravo prvenstva najviše pješacima, ne koriste sigurnosni pojas i tako izazivaju saobraćajne nesreće. Mi smo primijetili problem učešća mladih vozača kao učesnika u saobraćajnim nezgodama već od 2018. godine. Mi smo te godine imali samo 6 saobraćajnih nezgoda od ukupno 250, što je predstavljalo negdje 2% od ukupnog broja gdje su učestvovali mladi vozači. Već 2019. godine dolazi porasta, pa sa porast na 22 saobraćajne nezgode gdje su učestvovali mladi vozači, da bi sljedeće godine došli do 32, a već 2020. godine na 38 saobraćajnih nezgoda. Znači od 2018. pa do 2020. godine mi imamo skok sa 2 na 38 saobraćajnih nezgoda, što je preko 500%.